Zbog konstantnog povećanja akcize za tečni naftni gas, poslednje tri godine za trećinu je opao broj korisnika tog goriva. Najnovije je povećanje nameta za 1,2 dinara po litru, koje je počelo ovog meseca, ali i skraćivanje roka na koji se vozila na plin kontrolišu, mislim naftaši, potpuno će odvratiti potrošače od tečnog naftnog gasa. Većina vozača u zapadnoj i južnoj Srbiji koji koriste vozila na TNG prelaze kod suseda da napune rezervoar. To je nedavno rekao i Tomislav Mićević iz Udruženja naftnih kompanija Srbije. U Srbiji TNG košta 70 dinara, u Bosni i Hercegovini 52, a u Hrvatskoj 63 dinara. A nedavno je Udruženje drumskog saobraćaja Srbije Transport uputilo inicijativu i predlog korekcije refakcije akciza na dizel gorivo koju koriste transportna preduzeća u komercijalnom poslovanju. Inicijativa za izjednačavanja i korekcije akciza na gas na ulja i tečni naftni gas u drumskom prevozu, u stvari i putnika na nivo od 22 dinara i izjednačavanje stope PDV-a za usluge javnog linijskog prevoza putnika sa gradsko-prigradskim prevozom na nivou od 10%. Više o svemu tome sa našim gostom ovog jutra, Goranom Aleksić ispred poslovnog udruženja drumskog saobraćaja Srbija Transport. Dobro jutro. Dobro jutro. Svašta sam nešto od informacija jutro se ovde izneo. Inicijativa upućena ministarstvu financija. Dok se stiglo sa tim, nedavno je i zakon novi stupio o ovim izmenama i dopunama za akcize. Ovako, dosta ste toga rekli, ali saobraćaj je kompleksan i zaista ima puno stvari, tako da samo da rezimiramo vašu najavu. Znači, mi smo uputili i već par godina smo sa ministarstvom, sa našim ministarstvom treba neko vreme da se razgovara, da bi oni shvatili suštinu onoga što je opšti interes i što je dobra namera. Znači, od kraja prošle godine izjednačena je stopa PDV-a u drumskom prevozu putnika za sve vidove drumskog prevoza putnika i tu je ministarstvo bilo zaista na korektan način postupilo i sada je porez, odnosno PDV, 10%. 10% je na prevoz putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju, u međumesnom saobraćaju, u vanlinijskom prevozu, u posebnom prevozu, u ugovorenom prevozu, znači u međunarodnom prevozu putnika, znači svuda je stopa 10% i time su se stvorili značajno povoljniji uslovi poslovanja za transportnu privredu drumskog putničkog saobraćaja. Druga stvar koja je bila i kao inicijativa pokrenuta jeste povećanje refakcije akcize. Da pojasnimo gledalcima da refakcija akcize se odnosi na povraćaj akcize prevoznicima, odnosno da prevoznici koji obavljaju komercijalnu delatnost, njima se umanjuje akciza, odnosno obaveza prema državi i to je sada jedna povoljnost koja je u suštini, to se ne daje prevozniku. Prevoznik to koristi. Ali od toga korist najveću imaju korisnici transportnih usluga. Korisnici fabrike, proizvođači koji angažuju transportna sredstva za prevoz robe i putnici koji kroz povoljnije cene karata, sada već se to primetilo na tržištu, kroz povoljnije cene karata imaju i kvalitetniju, a i uslugu sa nižom cenom. E sad, šta je sada suština cele priče? Nama je ministarstvo, odnosno privredi, transportu privredi Srbije, ministarstvo izašlo u susret sa korekcijom PDV-a i to je dobro. Kada je akciza u pitanju, tu za sada je, ja mislim, napravljen jedan previd. Odnosno, izvršena je korekcija PDV-a, korekcija akcize na dizel gorivo od nove godine. Dobro. I ja mislim, lično, u ovom trenutku, imajući u vidu opšte stanje u društvu i trendove, da je to dobar potez. Znači, posle povećanja akcize nije došlo do povećanja cene goriva. Cena goriva i dalje pada. Ako se sećate, bilo je preko 150 dinara gorivo, sada je 131 dinar. I mi to nekako možemo da podnesemo. I to podnosimo i funkcioniše. Problem, onaj koji smo mi ukazali ministarstvu, jeste na konkurentnosti transportne privrede Srbije u odnosu na transportna preduzeća u okruženju. I druga stvar, što je izuzetno bitno, jeste poslovni ambijent. Kada ministar privrede ili predsednik Privredne komore Srbije
hoće da nametne bilo gde i da kaže da je u Srbiji dobar poslovni ambijent, jedna od jako bitnih stvari jeste usluge koje obezbeđuju funkcionisanje tih preduzeća, odnosno fabrika koje bi došle da rade u Srbiji. A to podrazumeva kvalitetan drumski transport u Srbiji pre svega, ali i kvalitetne druge vrste usluga. U tom smislu smo mi smatrali i smatramo da da refakcija akcize treba da prati trendove u okruženju i da naši prevoznici imaju iste obaveze prema državi, znači privredna društva, da imaju iste obaveze prema državi kao i transportna preduzeća u okruženju. Kad pominjamo već okruženje i region, gas u Srbiji, čini mi se da je najskuplji, ili tako, za razliku od regiona. Kako sam već malo pre rekao, evo ovde ću, podsjetit ću se, u Bosni i Hercegovini 52 dinara. I eurodizel, i dizel, i gas. Dobro. I pored toga, kada je gas u pitanju, imaju još druge obaveze koje su na godišnjem nivou jako velike. Kod ugradnje gasa, kod ovih sertifikata i tako dalje. Ali i dizel gorivo je skuplje nego u okruženju. Mi imamo skuplje dizel gorivo u ovom trenutku nego što ima u Makedoniji, nego što je u Crnoj Gori, nego što je u Bosni. Ali, zašto? Ali u ovom trenutku mi imamo skuplje gorivo nego što je tu u Nemačkoj. Evo, juče gorivo na benzinskim pumpama u Nemačkoj je 0,92 eurocenta. U novembru mesecu prošle godine gorivo je bilo, dizel gorivo je bilo 1,13, sada je 0,92. U Austriji gorivo je bilo 1,08. Sada je 0,90 eurocenta. Znači, mi smo korigovali akcize, a s druge strane, u Srbiji prevoznicima razni prodavci nafte, distributeri nafte, poput MOL-a, OMV-a, Eko i tako dalje, daju određene popuste, daju i do 10 dinara popust za kupovinu goriva, kada su transportne firme u pitanju. Prevoznici Srbija Transporta imaju Srbija Transport sa prevoznicima koji su preko Srbija Transporta ostvaruju taj popust. Kod NIS-a imaju cenu, umanjenje cene za 11,36 dinara u kartičnoj prodaji, u maloprodaji kada kupuju gorivo po pumpama. Znači, postoje određene rezerve i naši prevoznici na neki način imaju određeni popust. Ono što smatramo jeste da mi treba, kao neko ko želi da bude član Evropske unije, da prihvatimo standarde Evropske unije, jer tamo je akciza na eurodizel 0,33 eurocenta. Ovim povećanjem akcize i refakcijom akcize kod prevoznika u drumskom prevozu putnika i u drumskom prevozu tereta, naša akciza koja ostane da platimo državi je 0,37 eurocenti. Znači, mi sada plaćamo našoj državi, obaveze prema našoj državi, su 10% veće nego u zemljama Evropske unije, a daleko veće nego u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Makedoniji. I sada, troškovi goriva se smanjuju. Učešće troškova goriva, recimo, u drumskom teretnom saobraćaju su nekih 29,5%, a u drumskom putničkom saobraćaju su nekih 25%, zato što drumski putnički saobraćaj imaju autobuske stanice i mnogo veću strukturu troškova koji utiču na tu cenu. I šta se sad dešava? Cena goriva pada, ali cena goriva pada i u okruženju. Tako da svi ti troškovi koji učestvuju u toj ceni goriva na koje zaista mi ne možemo da utičemo su veoma bitni. I onda je jako bitna ta konkurentnost u odnosu na firme u okruženju. Posebno u teretnom saobraćaju, ali i u putničkom, posebno međunarodnom saobraćaju. A ta, pazite, kod nas je takva konkurentnost. Kod nas je razvijeno tržište u jako visokom obimu. Da to sve, kada se primeni, svi ti troškovi, odmah se primenjuju na korisnike usluga. Jer svako juri da na najpovoljniji način privuče putnike. A jedan od tih vrlo važnih faktora u Srbiji jeste cena, naravno. Hvala vam puno. Eto, sa tim ćemo završiti ovo gostovanje, pa ćemo vidjeti što će se dešavati u nekom narednom periodu. Ja sam u principu optimista, zato što mi baratamo sa vrlo konkretnim i vrlo preciznim i jasnim podacima. Imamo vrlo konkretne i kvalitetne predloge rešenja problema koji ta sada postoje i mislimo da u tom smislu smo jako dobar pokretač razvoja privrede i rada u državi i u Srbiji.
Hvala vam puno. Vi ostanite uz program HEP televizije.